Pirotski radnički seriju pobjeda nastavio i u Jagodini. Protiv odlične ekipe Jagodina Tabane, Beli su bili bolji, stvorili mnogo prilika, ali realizovali samo jednu. Strelac je u drugom poluvremenu bio Pobulić za konačnih Jagodina Radnički 0-1. Narednog vikenda u derbiju prvenstva Radnički dočekuje ekipu Temnića iz Varvarina. Košarkaši Pirota poraženi su u Nišu od Konstantina rezultatom 94-93 posle produžetka. Meč je u regularnom toku završen nerešeno 83-83. Košarkaški klub Pirot je bio bliži pobedi, ali su u važnim trenucima Mukanović i Živanović promašili slobodna bacanja. Pobedu domaćem timu doneo je trojkom Veličković. Najefikasniji u našem timu bili su Živanović sa 25 i Ilić sa 22 poena. Narednog vikenda KK Pirot očekuje ekipu Zemun Fitofarmacije. Posle odustajanja ekipe Trstenika, košarkašice Pirotskog gimnazijalca ipak igraju u play-offu prve lige Jug. U prvoj utakmici mini lige poražene su u Prijepolju od domaće Mileševke rezultatom 71-50. Najefikasniji u našem timu bili su Marija Marković sa 21 poenom, Milica Mančić je postigla 13, a Janja Marinković 12 poena. U 17. kolu druge futsal lige Srbije klub malog futbala Pirot je poražen u derbiju Začelja u Beogradu od Ekonomista sa 1-0. Naš tim igrao u oslabljenom sastavu, promašio nekoliko izglednih prilika i zbog toga je ostao bez bodova. U narednom kolu, u ponedeljak, naši futsaleri dočekuju Pirotu ekipu Sopota. U 20. kolu druge lige Istok ženski odbojkaški klub Pirot je na gostovanju u Nišu poražen od desetke sa 3-0 u setovima. Narednog vikenda pirotske odbojkašice dočekuju Dubočicu iz Leskovca. Zbog obaveze ženske rukometne reprezentacije Srbije, mečevi Super B lige odloženi su na nedelju dana. Juče naš klub bio domaćin turnira mlađih kategorija. Učestvovali su Bekament iz Aranđelovca, Zaječar, Radnički iz Kragujevca i ženski rukometni klub Pirot. Naše mlade rukometašice poražene su od Radničkog i Bekamenta. Najuspešnija je bila ekipa iz Kragujevca sa dve pobede. U 13. kolu prve lige Istok, omladinski rukometni klub Pirot je na svom terenu poražen od Zaječara 40-20, poluvreme 23-9. Golove za naš tim postigli su Cvetković 8, Kostovski 7, Živković 4 i Manić 1 gol. U 20. kolu zone Jug, pirotski predstavnici bili su uspešni ovog vikenda. Danas Korajić u Orošju sa odličnom ekipom Budućnost igrao nerešeno 0-0. Jedinstvo je na svom terenu savladalo Pustu Reku iz Bojnika sa 3-1. Gosti su poveli golom Stanišića, golove za Jedinstvo postigli su Nikola Đorđević 2 i Mančić. Novomalci su posljednjih pola sata igrali sa igrače manje, pošto je zbog drugog žutog kartona isključen Milošević. Na startu prolećnog dela prvenstva razvojne lige Jug, fudbalerke Pirotskog Jedinstva savladale su na svom terenu ekipu Levač iz Rekovca sa 3-0. Dva gola postigla je Milica Popović, a jedan Maša Đunić.